Bok cure, danas za vas jedan hair tutorial. Ovaj sam tutorial napravila već na engleskom jeziku i pokazati ću vam sada i na hrvatskom jeziku kako jednostavno napraviti jednu elegantnu voluminoznu punđicu uz pomoć one spužvice koja se može kupiti u H&M-u, a vidjela sam ju i u drugim dućanima tipu Accessorize i u sličnim dućanima koji prodaju nakit i te sve neke drangulije, kako bi se izrazili. Ja sam kupila ovu veću spužvicu, znači dolaze u različitim veličinama, od onih manjih, srednjih, pa ova je nekako najveća, zato jer mi je kosa dosta duga, tako da mi treba nešto veliko kako bi mi dalo volumen punđici. Imala sam i onu srednje veličine, ali sad sam ju trenutno negdje zagubila, htjela sam vam ju pokazati, ali eto nisam ju pronašla. Znači, možete ju kupiti u različitim veličinama, ovisno o vašoj dužini kose, i možete ju kupiti u različitim bojama, ima i smeđa i crna. Ja sam naravno kupila ovu žutu, to jest plavu, zbog toga što će biti manje primjetna u vašoj kosi. Cura se u biti pita kako se poslužiti ovom spužvicom, a odgovor je vrlo jednostavan i sada ću vam pokazati baš kako. Znači, prije svega počešljat ćemo kosu i skupiti je u jedan visoki rep. Znači, treba će vam 2 gumice za kosu. Jednom ćete učvrstiti rep, a drugom ćete potom učvrstiti i punđicu. Znači, što je rep više gore učvršćen, znači više na glavi, to je bolje. I to je baš frizura koju ja osobno jako volim, pogotovo u toplije doba godine ili recimo kad mi kosa prolazi kroz neki bad hair day. Mislim da je to savršeno rješenje, a vrlo je onako šik. Evo, znači sada ću svezati rep. Nakon toga uzimam spužvicu i provučem ju kroz rep. Ovo je bilo vrlo lako, zar ne? Zatim dolazi onako the key part, znači ovaj repić ću jednostavno raspodijeliti po punđici, to jest po spužvici, kao neku palmicu, reklo bi se. Uzimam gumicu i provlačim ju kroz spužvicu, to jest kroz punđicu. Punđica je već nastala i vrlo je voluminozna, ali kako ne biste ovako izgledali, uzet ćete ukosnice. Ja sam ove kupila u DM-u. Mislim da su marke Ebelin i zaista su dobre, dugo drže, čvrste su i što je najbolje, u mojoj boji su kose, znači odlučila sam se za ove blond. I sad uzet ćemo ove pramene koji strše, evo ovako, i jednostavno omotati oko punđice. I svaki pojedinačno učvrstiti ukosnicom. Približiti da to bolje vidite. Znači, uzimam pramen i ovaj ću vrtiti u drugom smjeru. I opet učvrstim ukosnicom. Budući da mi je ostalo još kose ekstra, uzimam još jedan pramen, vrtim oko punđice i učvršćujem ukosnicom. I budući da ste već shvatili što treba činiti, ovo mogu i na fast forward. I to je to, voluminozna šik punđica je sređena. Ali ja ju osobno volim ukrasiti. I ukrašavam ju ili ovako nekim trakicama
Ovo je isto jako zgodno. Kupila sam prije puno godina u jednom dućanu u Rijeci koji više niti ne postoji. Imam i u smeđoj i u ovoj neutralnoj boji pijeska. Zatim ovako jedna pletenica, jako zgodna. Ili ovako jedna pletenica kao kosa. I evo mogu nju trenutno staviti da vam pokažem kako to izgleda. Znači, pletenicu ću samo saviti i provući kroz punđicu. I znači to onda ovako izgleda, kao da još imate dodatnu jednu pletenicu oko vaše punđice. Evo, zaista je šik i voluminozna, a isto lijepo dođe kad ju ukrasite ovako sa tim ukosnicama. Toliko je velika i voluminozna da mi niti ne stane u ovaj frame od videa, ali evo ovako ću vam malo bolje pokazati. Možete ju dodatno čvrstiti ovim L'Oreal Elnet Setting sprem za kosu. I vaša frizura je spremna. Evo, nadam se da vam se svidio ovaj tutorial. Ukoliko želite vidjeti više ovakvih jednostavnih frizura savršenih za svaki dan, ali i za specijalne prilike, ostavite mi vaše komentare. Nemojte zaboraviti stisnuti jedan like i pretplatite se kako biste bili u kontaktu sa mnom i kako biste bili pravovremeno obaviješteni o mojim novim videima. Šaljem vam svima puno pusa iz Italije i vidimo se opet uskoro. Bok! Evo, torbu koju trenutno imam je ova torbica nekako military gardističkog uzorka i jako mi se sviđa njezin model, znači model je ono poznati Hermes, kako sam to rekla, model je poznate Hermes torbe.